Mesec dana za saobraćaj će biti zatvorena ulica Aleksandra Medvedeva pored tehničkih fakulteta. Ulica se zatvara zbog izvođenja radova na izgradnji vodovodne mreže za naučno-tehnološki park. Saobraćaj u ulici Aleksandra Medvedeva od ponedeljka 3. februara do 3. marta biće potpuno obustavljen, saopštila je Direkcija za izgradnju grada. Saobraćaj će biti obustavljen od Beogradske ulice do bulevara Nikola Tesla, zbog čega će biti izmenjene trase linija javnog gradskog prevoza. Trase linija javnog gradskog prevoza broj 12 i 34 i javnog prigradskog prevoza broj 14A, 15, 16, 17 i 17L u ovom periodu biće izmenjene. Linija 12 će u smeru ka Donjem Komrenu saobraćati redovnom trasom do raskrsnice bulevara 12. februar i ulice Aleksandra Medvedeva, a zatim će ići preko bulevara 12. februar, bulevara Heroja sa Košara do raskrsnice sa bulevarom Nikole Tesle i dalje redovnom trasom. Kružna linija 34 saobraćaće redovnom trasom do raskrsnice ulice Aleksandra Medvedeva i bulevara Nikole Tesle, a zatim izmenjenom trasom preko ovog bulevara, preko bulevara Heroja sa Košara, bulevara 12. februar i nadalje redovnom trasom ka aerodromu. Na privremenoj trasi koristit će se postojeća stajališta.